Tužilaštvo za organizovani kriminal donelo je naredbu o novom proširenju istrage protiv Darka Šarića i drugih osumnjičenih koji se terete da su pripadnici njegove kriminalne grupe. U ovoj trećoj poredu naredbi je i ime njegovog rođenog brata Duška. Oni se terete da su činili teška krivična dela, kao i da su pokušavali da ubiju i diskredituju svedoka saradnika Nebojšu Joksovića. Kako komentariše ovu naredbu, pitali smo potpredsjednika novog Policijsko-sindikalnog saveza Milana Dumanovića. Mi iz sindikata podržavamo svaku pravu borbu protiv organizovanog kriminala. Što se ove naredbe tiče, nismo iznenađeni, samo se pitamo zašto ranije nije bilo. Darko Šarić je u pritvoru bio 7 godina, pa je onda pušten, pa je ponovo uhapšen i zašto mi uvek moramo da čekamo da nam neko sa strane kaže šta treba da uradimo. Ovo, mi znamo da je hapšenje Darka Šarića ovo najnovije i ova istraga koja će sada da se vodi u stvari pokrenuta od Europola i Eurojusta, a da mi, to jest naša policija, tužilaštvo služe samo kao izvršitelji te naredbe, tako da to je nama jedini problem. Zašto mi moramo da čekamo da nam neko kaže, a već imamo dovoljno ljudi da sami to odradimo? To je ono što je nama nešto na što stavljamo fokus i mi, ali svejedno mi podržavamo ovu borbu. Dakle, sve što dolazi od Europola, Eurojusta i svih međunarodnih organizacija policijskih mi podržavamo. Najnovija informacija je da je za Duškom Šarićem raspisana međunarodna Interpolova poternica zbog sumnje da je pripadnik organizovane kriminalne grupe svog rođenog brata Darka Šarića, koji se nalazi u pritvoru, rečeno je u tužilaštvu za organizovani kriminal. Predlog za raspisivanje poternice je iznelo tužilaštvo za organizovani kriminal, a specijalni sud je doneo naredbu nakon čega je Interpol Srbije raspisao poternicu.